Na 37. sednici Skupštine opština odbornici su utvrdili predloge i doneli odluku o davanju saglasnosti na izmene i dopune odluke o budžetu opštine Paraćin za 2018. i prvi rebalans programa pripreme i izgradnje kapitalnih objekata od značaja za lokalnu samoupravu za 2018. godinu Uprave za investicije i održivi razvoj opštine Paraćin. Potreba za prvim rebalansom proistekla je iz zahteva Uprave za investicije da izvrši promjene u programima kojima su planirani višegodišnji kapitalni projekti, to jest za uvođenjem novog višegodišnjeg programa. Radi se o potrebi da se uradi projektna dokumentacija neophodna za rekonstrukciju mostova i objekata zdravstva, i to zdravstvenog centra i doma zdravlja. Opština Paraćin je zajedno sa drugim nivoom vlasti pristupila kapitalnom rekonstruisanju navedenih objekata na taj način što je preuzela obavezu finansiranja projektne dokumentacije, dok bi samu rekonstrukciju objekata finansirala Republika preko svojih organa i institucija, navedeno je u obrazloženju dostavljenom u materijalu odbornicima. Odbornici su usvojili i predloge i doneli rešenja o davanju saglasnosti na predlog odluke o usvajanju izveštaja o radu Istorijskog arhiva Srednje Pomoravlje u Jagodini za 2017. godinu sa izveštajem o utrošenim finansijskim sredstvima opštine Paraćin, zatim predlog rešenja o davanju saglasnosti na program rada Istorijskog arhiva za 2018. i predlog rešenja o davanju saglasnosti na ugovor o finansiranju Istorijskog arhiva.